U ovoj zemlji se mnogo novca, da ne kažem, rasipa na sve i svašta. I želim zaista u ovom kontekstu da kažem jednu stvar koja me zaprepastila, ne znam, kolege iz SNSD-a, možemo otvoriti i replike i raspravu i sve, ali da vaš predsjednik vlade, evo ga, nema ga tu, malo je članova vlade, nema ni jednog potpredsjednika, da kaže da je Republika Srpska samostalna, mi bismo ukinuli akcize na gorivo. A znate da su vaša 4 delegata u Domu naroda oborili akcize prije 3 mjeseca. To znači da mi sve ovo vrijeme plaćamo gorivo skuplje 40 fjeninga zbog 4 delegata SNSD-a. Ali da vaš predsjednik vlade ide u tu krajnost i da onda to još eksploatiše na način, evo, mi bismo to ukinuli, ali neko drugi nije ukinuo, a vi niste. Ja to ne mogu da shvatim. Evo, iskreno ne mogu da shvatim taj nivo neke bezočnosti. Ne znam više kako to da nazvem. Nemam više riječi za takve stvari. Evo, pošto je prozvani klub poslanika SNSD-a i SNSD izjava premijera Viškovića, ja moram reći da smo imali ove sednicu Narodne skupštine koje smo donosili odluku vezano za akcize i zauzeli smo određeni stav i mi nismo protiv ukidanja akciza, ali podsjeću vas da nismo na onaj način koji je predložen bio u parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine i to je bio predlog opozicionih stranaka sjedištem u federaciji, nekakvog tamo SDP-a i ne znam ja neki drugi naše stranke ili ne znam već koga. Prije svega na toj sjednici koju smo imali ovdje na Narodnoj skupštini mi smo naglasili da u svim takvim stvarima kada odluka parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine može značajno da utiče na budžet Republike Srpske, treba biti dobro razmotrena, svakako ne treba da bude rezultat prijedloga nekih opozicionih stranaka u Sarajevu sa kojima znam da vi imate dobru saradnju, znam da sa tim strankama slikate se sa nekim britanskim izaslanicima, sa raznim nekim stranim političarima koji vas predstavljaju zajedno s njima kao novu snagu, novu neku agendu za Bosnu i Hercegovinu i očigledno je vaša podrška njihovom tom prijedlogu vjerovatno iste zajedničke agende i proistekla. Međutim, smatramo da budžet Republike Srpske je nešto što treba da se kroji isključivo voljom narodnih poslanika u Skupštini. Iz tog razloga mi smo doneli rješenje koje je predloženo, a koje je uvažilo, na primjer, činjenicu da za 2, 3, 4 mjeseca može doći do stišavanja sukoba u Ukrajini, može se vratiti cijena goriva na staro i umjesto da se ukidaju akcize do kraja godine, da to ukidanje ide mjesec za mjesec i da se produžava odlukom savjeta ministara u kome participiraju ministri iz Republike Srpske. To je bilo neko rješenje koje je predloženo, koje je svakako išlo u onom pravcu, da kaže Višković da je Republika Srpska samostalna, to bi, on jeste u pravu, naravno, ali uvažava ipak činjenicu da Republika Srpska bude što bolje zaštićena, njen budžet i njena javna preduzeća, putevi i ostalo sve što se finansira iz akcize. Hvala. Kogod da je predložio, ja ću vam reći da nikad nisam sjela ni sa kim iz SDP-a, ali kogod da je predložio, ako će poboljšati životni standard i olakšati život građanima i Republike Srpske i Federacije, trebalo je podržati. Sad vi vraćate to na političku temu, ja uopšte vama neću da se pravdam. Mi neku saradnju, pa vi ste u velikoj ljubavi sa SDA. Šta, mislim, otkud 4 delegata uopšte u Domu naroda, vi trebate prvo, ako već hoćete politički, ali ja hoću ovdje da jasno kažem, da to nema opravdanja za neukidanje tih akciza zato što je država kroz inflacioni porez već naplatila više nego što bi se odrekla ukidanjem akciza. Samo za prva 4 mjeseca ove godine. Vi to dobro znate, prihodi od indirektnih poreza su rasli 22% u tom periodu u odnosu na period lani. I nema tu utemeljenja da bi nešto trpio budžet Republike Srpske. Vrlo dobro to znate. Premijer je rekao, neće biti prvoaprilska šala, mi ćemo predložiti da to ne bude, evo, nek ne bude na 6 mjeseci, nek bude na mjesec sa mogućnošću produženja,
Ali niste, evo, predložite vi, niste predložili. Niste predložili. I akcize nisu ukinute zbog SNSD-a. I to treba jasno reći. I opet vam kažem, tad vam je opravdanje bilo, možda će se završiti ukrajinska kriza, pa će gorivo padati, gorivo i dalje raste. 1. april, kad je bio 1. april, ljudi? Koji je danas datum? 21. 22. juni. 22. juni. Niste to uradili. I da vam kažem, još jednom, ako će nešto pomoći Vrijeme. Narodu ove zemlje i Republike Srpske i cijele Bosne i Hercegovine, kogod da predloži, treba podržati. Tu ne treba biti političkog spora. Hvala.